spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine sveti oče, jer hrani ga mirisa vivorku. Gospodine, prinosimo Ti ovaj kruh i vino, dar Tvoje Gospodine s vama, i s duhom Tvojim svome ljubljenom Sinu ljudski rod sazdao i u dobroti svoj. Intonacija muke. Muka Gospodina našega Isusa Krista pomarku. Muka Gospodina našega Isu Krsta pomateju. U ono vrijeme iziđe Isus učenicima svojim na drugu stranu potoka Cedrona, ondje bijaše vrt, u koji uđe Isus i njegovi učenici. A Isus, znajući sve što će s njim biti, istupi naprijed, te ih upita. Reče im Isus, kaže im Isus, koga tražite? S njima Juda, njegov izdajica. Pustite je, što joj dodijavate. Ona učini dobro djelo na meni, jer siromaha imate vazda sa sobom, ali mene nemate vazda. I izlivši ona pomastovu na tijelo moje, za pomazanje moje to učini. Zaista vam kažem, gdje se god bude propovijedalo evanđelje po svem svijetu, kazat će se i to za uspomenu njezinu, što učini ona. Da se ispuni pismo koje veli, razdijeliše među se haljine moje, za odjeću moju baciše kocku. Razdijeliše među se haljine moje, za odjeću moju baciše kocku.
On je dakle zbog židovske priprave, jer grob bijaše blizu, polože Isusa. Križni put. Puna tuge majka staše, blizu križa te plakaše, na svog sina gledajuć. Od žalosti, majko sveta, rane sina tvog propeta, nek nam budu u srcu. Drugi napjev. Puna tuge majka staše, blizu križa te plakaše, na svog sina gledajuć. Od žalosti, majko sveta, rane sina tvog propeta, nek nam budu u srcu. Smiluj se nama, Gospodine, smiluj se nama. Klanjamo se tebi, Kriste, i blagoslivljamo tebe, jer si po svetom križu svome svijet odkupio.